Eurolink, Cenzura Plus i Radio Split. Četvrtkom, emisija o građanstvu i demokraciji. Održiva demokracija. Ili naš doprinos demokraciji. Eurolink. Udruga za promicanje ljudskih prava i medijskih sloboda Cenzura Plus u suradnji s Hrvatskim radijem Radio Splitom producira ciklus emisija Eurolink putem kojeg ćemo informirati građanke i građane o procesima koji nas očekuju prije i nakon pristupanja Europskoj uniji te informirati i educirati građanke i građane o svim važnim društveno-političkim temama kako bi poticali javnu raspravu i kritičko promišljanje te njihovo sudjelovanje u procesima važnim za demokratizaciju našeg društva. Eurolink. Dobar dan, poštovani slušatelji, dobrodošli u još jednu emisiju Eurolink. Današnja tema su temeljna prava u Europskoj uniji, to jest usvojena rezolucija Odbora za građanske slobode Europskog parlamenta. Eurolink. Vijesti. Odbor za građanske slobode Europskog parlamenta je jučer usvojio rezoluciju o temeljnim pravima u Europskoj uniji. Rezolucija osuđuje kršenja temeljnih prava migranata, lezbijskih, gej, biseksualnih i transseksualnih osoba, žena i nacionalnih manjina, te potiče države članice i Europsku komisiju da čine više kako bi se osiguralo potpuno poštivanje temeljnih prava u Europi. Eurolink. Tekst analizira poštivanje temeljnih prava u Uniji od 2010. do 2011. Zadovoljna sam s rezultatima glasovanja. Ovo je važna rezolucija, te je njeno usvajanje pokazatelj da Europski parlament uzima ozbiljno svoju zadaću u obrani temeljnih prava u Uniji, komentirala je izvjestiteljica Monika Plašikova-Benjova iz Slovačke. Nakon glasanja. Rezolucija je usvojena sa 32 glasa za, 24 protiv, te s jednim suzdržanim glasom. Eurolink. Zemlje članice Europske unije pozvane su da postave određene ciljeve zapošljavanja i strategije za ukidanje razlika između plaća i mirovina za žene i muškarce. Ovi ciljevi imaju za cilj ukidanje razlika između muškaraca i žena na radnom mjestu, jer mnogo više žena radi skraćenim radnim vremenom, imaju niske plaće i nesigurna radna mjesta, stoji u rezoluciji. Eurolink. Zastupnici Europskog parlamenta, članovi Odbora za građanske slobode, objasnili su da Europska komisija i Vijeće Europe trebaju snažnije intervenirati protiv homofobije, nasilja i diskriminacije na temelju seksualne orijentacije, dodavši da će se prava LGBT osoba, odnosno istospolnih obitelji, vjerojatnije poštivati ako imaju pristup pravnim institucijama, kao što su izvanbračna zajednica, registrirano partnerstvo i brak. Eurolink. Lezbijska udruga Kontra i Iskorak, Centar za prava seksualnih i rodnih manjina, se od 2002. godine bave javnim zagovaranjem za ravnopravnost istospolnih obitelji. Traže zakonsku zaštitu za obitelji kroz obiteljski zakon i jednakost u pravima koja su dostupna heteroseksualnim obiteljima kroz institucije braka i izvanbračne zajednice. Eurolink. Ministarstvo uprave je osnovalo radnu skupinu za izradu novog zakona koji bi regulirao prava istospolnih parova. Budući da se ovom temom ne bavi ministarstvo koje je nadležno za zaštitu obitelji, te da se stvara novi zakon i nove institucije pored već postojećih, to jest braka i izvanbračne zajednice, u udruzi Kontra i Iskorak smatraju da se radi o segregaciji, koja na kraju može rezultirati i manjim opsegom prava za istospolne obitelji. Eurolink. Udruge Kontra Iskorak su pozvane da kao nevladine organizacije daju komentare vezane za radnu skupinu pri Ministarstvu uprave. Traže da vodstvo u radnoj skupini preuzme nadležno Ministarstvo socijalne politike i mladih. Također traže da se prava istospolnih obitelji reguliraju ravnopravno kroz obiteljski zakon. I traže od vlade da preuzme odgovornost i osigura zaštitu obiteljskog života za sve svoje građane ravnopravno i bez segregacije, bez obzira na spolnu orijentaciju. Eurolink. Više o zahtjevima udruga Kontra Iskorak, Edo Bulić, koordinator udruge Iskorak. Mi smo napisali jedno priopćenje za javnost koje je otišlo. Zapravo radi se o sljedećem. Ministarstvo uprave osnovalo je radnu skupinu za izradu novog zakona o registriranom partnerstvu koji bi omogućio veći opseg prava istospolnim zajednicama. Mi smo se obratili javnosti upravo zbog toga jer smatramo da to nije posao Ministarstva uprave, nego to je posao Ministarstva socijalne politike i mladih zbog toga jer oni imaju nadležnosti pitanja vezano za obitelj. Mi smatramo da istospolne zajednice su obitelji, to smatra i Europski sud za ljudska prava, jer su donesene već
par odluka gdje je zaključeno da istospolne zajednice se imaju smatrati obitelji, to stalno naglašavamo, te smatramo da na taj način Ministarstvo uprave želi zapravo segregirati istospolne zajednice i LGBT obitelji, stavljajući to pitanje u njihov resor, umjesto u resor koji zapravo pripada, a to je znači Ministarstvo socijalne politike i mladih putem obiteljskog zakona. Dakle, mi tražimo da se opseg prava za istospolne zajednice poveća upravo obiteljskim zakonom i to izjednačavajući u potpunosti heteroseksualni brak i istospolne zajednice na način da se naprosto u definiciji braka promijeni taj članak i da se stavi da je brak zajednica između dvije osobe, ne navodeći da je to zajednica između muškarca i žene. Pa recite mi, nailazite li na sluh od naših institucija? Nažalost ne, zbog toga smatramo da je radna skupina trebala biti oformljena pri Ministarstvu socijalne politike i mladih. Naime, tu se radi o jednom paradoksu zbog toga jer radna skupina za izmjenu obiteljskog zakona već je oformljena pri Ministarstvu socijalne politike i mladih i ta radna skupina zapravo raspravlja o posvajanju djece. Tako da smatramo nelogičnim da se uz jednu radnu skupinu koja već postoji za to pitanje, dakle izmjene obiteljskog zakona, stvara paralelna radna skupina u Ministarstvu uprave koja će raspravljati o povećanju opsega prava za istospolne zajednice. Smatramo to segregacijom. Mislite li da vas stavljanjem pod nadležnost Ministarstva uprave žele zapravo naša vlada odgoditi rješavanje ovog slučaja? Pa ne bi ništa prejudicirao zbog toga jer još konačni prijedlog zakona nije gotov. Međutim, činjenica je da stavljanjem radne skupine u Ministarstvo uprave se u potpunosti želi isključiti roditeljstvo, odnosno posvajanje djece. Zbog toga to nikako ne može biti u resoru Ministarstva uprave. Ono što mogu Ministarstvo uprave napraviti je da urede državne matice da se mogu istospolne zajednice registrirati. Međutim, to ne znači da ćemo imati isti opseg prava i da će ta prava biti primjenjiva u budućnosti. Eurolink. Želimo vam ugodan dan i vedro poslijepodne, dragi naši slušatelji, a do sljedećeg četvrtka srdačno vas pozdravljaju urednica emisije Blagica Kujundžić i realizatorski tim Radio Splita, Zoran Flis i Ivana Vukas. Do slušanja. Eurolink. Emisija Eurolink pripremljena je u sklopu projekta Informiraj se i odluči. Projekt je financiran sredstvima Europske unije u okviru programa IPA Info 2010. Sadržaj emisije odgovornost je udruge Cenzura Plus i ne odražava nužno gledišta Europske unije. Otklonimo šumove. Pošaljimo jasni signal. Stop korupciji. Jasnije je bolje. Udruga za promicanje ljudskih prava i medijskih sloboda, Cenzura Plus, provodi kampanju Aktivno civilno društvo, garancija stvarnih reformi. Kampanja je sufinancirana sredstvima Europske unije.